Zvoju bih dalje je bliže. SDP ne ide u vlast sa nacionalnim strankama. Rečeno je to nakon burne 12-satne sjednice glavnog odbora SDP-a. Protiv koalicije glasao je 61 delegat, 31 njih je bilo za koaliciju, dok je 6 bilo suzdržano. Stav glavnog odbora SDP-a potvrdio je stav predsjedništva SDP-a, koje je od početka kategorično odbijalo ulazak u koaliciju sa SDA, HDZ-om i SNSD-om, ukoliko u toj koaliciji ne budu Demokratska fronta i naša stranka, odnosno sve članice BH bloka. Vrlo jasno smo rekli u prvom stavu da ne otvaramo razgovore, ne želimo u koaliciju sa nacionalnim strankama. Ja koliko znam, u Sarajevskom kantonu nije ni SDA ni HDZ vlast kantona skupština. Da li može doći do nekih poremećaja, hoće li neki od partnera, ja time ne želim baviti, ne želim spekulisati, ali što se tiče Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine, to je jasno opredjeljenje. Komentirajući zaključke SDP-a, predsjednik kantonalnog odbora SDP-a Tuzlanskog kantona, Enver Bijedić, koji je insistirao na ulasku SDP-a u vlast, rekao je da su ih preglasali izborni gubitnici. Tvrdi da će odluka glavnog odbora biti ispoštovana i neće proizvesti cijepanje i frakcije unutar SDP-a. Smatra ipak da glasači u Tuzlanskom kantonu neće biti sretni. Nadam se samo da ovo neće biti demoralizajuće za naše glasače iz Tuzlanskog kantona koji su nam dali dovoljan broj glasova da pobjedimo. Vrlo teško će sad biti, teško će motivirati te ljude, reći im evo pobjedili ste, niste dobili, niste ušli u vlast, šta sad očekivati na narednim izborima. U ovom momentu je jako teško reći. Nadamo se da će to ići u dobrom smjeru. Društvo novinara Bosne i Hercegovine najoštrije osudilo jučerašnji istup Damira Nikšića, zastupnika SDP-a u Skupštini kantona Sarajevo, koji je napuštajući sjednicu glavnog odbora novinare koji su pratili događaj nazvao lešinarima. Od rukovodstva SDP-a traži se da javno osudi sramotni istup Damira Nikšića. TV1 se svakako pridružuje osudi i zahtjevu društva novinara. Država Bosna i Hercegovina važnija je od bilo koje političke opcije i država treba da bude iznad ličnih interesa. Poruka je na redovnoj sesiji Kruga 99. Adil Kulenović, predsjednik asocijacije, kazao je kako sveukupne okolnosti u Bosni i Hercegovini jesu takve i da doista postoji nužnost okupljanja svih državotvornih snaga u zemlji radi očuvanja mira i stabilnosti. Mi se zaista nalazimo danas u Bosni i Hercegovini u istoj poziciji kao što smo nalazili se i 90. godina pred sami rat, u kojima je došlo do toga da su se razbijele snage očuvanja Bosne i Hercegovine kao države, očuvanja mira u Bosni i Hercegovini, očuvanja stabilnosti institucija tadašnje Republike Bosne i Hercegovine.